U januaru 2026. godine svet je ponovo zadrhtao kada je mali putnički avion iznad Indonezije jednostavno nestao. Bio je to ATR-42-500 putnički avion, koji je poleteo iz Yogyakarte i trebalo je da sleti u Makassar, na ostrvu Sulawesi. Na njegovoj palubi nalazilo se 11 ljudi, 8 članova posade i 3 putnika koji su radili za Ministarstvo ribarstva i morskih resursa. Sve je delovalo kao još jedan rutinski let kroz guste i često maglovite tropske oblake Indonezije, ali tada se desilo nešto što niko nije očekivao. Kontakt sa avionom prekinut je iznenada, bez ikakvog predznaka. Kontrola leta izgubila je signal dok se letelica približavala planinskoj oblasti u južnom Sulawesiju, jednom od mnogih divljih, nepristupačnih regiona ove velike zemljote od preko 17.000 ostrva. Niko nije dobio dimnu signalizaciju, poziv u pomoć, ništa, samo je nestao sa radara kao da ga je progutala tama. U trenu kada su kontroli leta nestale koordinate leta, mnogi su pomislili da su to još samo nagađanja i spekulacije. Pa ipak, nekoliko sati kasnije, tragovi aviona su otkriveni na neobičnom mestu. Sljedećeg jutra, timovi za potragu i spasavanje, zajedno sa helikopterima i specijalnim pretraživačima, uspjeli su da lociraju zagonetne delove letelice razbacane po strmoj planinskoj padini u oblasti planine Bulu Sarang, u regiji Maros. Prvi trag je bio mali prozor koji je visio među krošnjama drveća, kasnije praćen većim fragmentima trupova i repnog dela. Na terenu koji je teško pristupačan, u gustim oblacima i padavinama, spasilački timovi su se probijali kroz kamenje, maglu i olujnu atmosferu kako bi došli do tačke sudara. Čak su pronađeni i prvi posmrtni ostaci, znak da su sudbina i tragedija postali stvarnost. Ovaj slučaj je ubrzo klasifikovan kao Controlled Flight into Terrain, CFIT, što znači da je avion udario u planinu dok je bio u kontrolisanom letu, ali bez jasnog signala problema iz kabine pilota. Čak i savezni istražitelji su rekli da ovakve situacije dovode do sudara sa terenom kada pilot, iz raznih razloga, nije svestan blizine planinskog lanca ili kada vremenski uslovi i tehničke slabosti utiču na navigaciju. Ali kako je moguće da u modernoj eri, sa satelitskim praćenjem i satima obaveštenih navigacionih sistema, avion jednostavno izgubi kontakt i završi ovako tragično? n.antaranus.com. I dok se Indonezija suočava sa teškom realnošću ovog sudara, mnogi su se osvrnuli i na pređašnje misteriozne nestanke i avionske nesreće koje su obeležile svetsku avijaciju. Najčuvanija tajna svih vremena svakako ostaje slučaj Malaysia Airlines leta MH370, koji je 8. marta 2014. godine poletio iz Kuala Lumpura ka Pekingu sa 239 ljudi na brodu i jednostavno nestao bez traga. Nijedna velika komponenta letelice nikada nije pronađena, iako su desetine fragmenata kasnije isplivale hiljadama kilometara dalje, duž obala ostrva Indijskog okeana. Uzrok je i dalje predmet brojnih teorija, od mehaničkih otkaza i ljudske greške, do još neobjašnjenih spekulacija, ali nijedna nije konačno dokazana. Enciklopedija Britanica, nije ni Indonezija nova u pričama o nestancima. Još 1961. godine, Garuda Indonesian Airways let 542 je nestao iznad Jave i nikada nije pronađen, sa svih 26 ljudi na brodu. Kasnije, 1995. godine, Merpati Nusantara let 6715 je nestao iznad moloprolaza blizu Floresa, ostavivši samo pitanja bez odgovora o sudbini letelice i putnika. Takve priče postaju deo aviomita i aviostrave, letovi koji su nestali bez poziva za pomoć, bez signala skrivenog između oblaka i bez jasan odgovor na pitanje šta se zaista desilo tog kobnog dana. Svaki novo izgublio let obnavljota strah i podsjeća nas na krhkost avionske tehnologije, bez obzira koliko napredna ona bila. Ali također otvara vrata za pitanja o bezbednosnim merama, upotrebi satelitskih podataka, obuci pilota, monitoring sistemima i tome kako se traganje za takvim letelicama organizuje kada nestanemo u nepreglednim morima, džunglama i planinama sveta. Minti dok Indonezija nastavlja potragu i istražuje uzroke ovog posljednjeg sudara, priče o nestalim avionima ostaju simbol misterije i ljudske znatiželje. Svaki od njih nije samo statistika, već i tragična priča o ljudima koji su krenuli na put, za posao, za porodicu, za bolje sutra,
I nikada se nisu vratili, a dok čekamo odgovore iz crnih kutija, dok stručnjaci rasvetljavaju sekunde posljednjih trenutaka leta, jedno je sigurno, svaka ovakva tragedija nas podsjeća koliko je nebo i dalje, uprkos svemu, poprište najvećih nepoznanica moderne civilizacije.